Posle više decenija čekanja u Vojki je počela izgradnja vodovodne mreže. Opštinske vlasti se trude da u svakom mestu ulažu u kapitalne investicije od značaja za građane. Smatramo da u Vojki već decenijama se priča o izgradnji vodovoda i da je Vojka jedno od retkih mesta, ne samo u našoj opštini, nego u Vojvodini pa i u Srbiji, verovatno da ne, koja u 21. veku nema izgrađeni vodovod. I pošto ima već ogromnih problema oko tih bunara koje svako domaćinstvo ima, evo, malo je procedura trajala duže, kao što to obično i biva, ali zadovoljni smo i danas ukrenuli radovi i nadamo se da neće prestajati do završetka izgradnje vodovoda u Vojki. Stara Pazova je opština koja je jedna od najrazvijenijih u Srbiji privredno i u svakom drugom smislu, tako da mislim i da moramo da budemo prvi u tom smislu da najviše pregledamo i preslikamo od evropskih zemalja i evropskih gradova. I u narednom periodu će se nastaviti sa planiranim investicijama. U Belegišu se izvode radovi na rekonstrukciji crkve, a planira se i izgradnja vrtića. U Vojki će se, pored izgradnje vodovodne mreže, raditi i na rekonstrukciji centra. Vrednost radova sa PDV-om je negde oko 34 miliona dinara i nije samo prva, nego i prva i druga faza. Dužina radova bi trebala da budu 92 kalendarska dana, što bi otprilike trebalo da bude negde krajem leta gotova ova prva i druga faza, koja obuhvata 5,8 km vodovodne mreže, potisni cevovod od 500 metara, kao i bunar 1, za sada 1. A u trećoj i četvrtoj fazi koju također nameravamo da radimo, bilo bi još 34 km mreže i još dva bunara koja bi trebali da otkupimo zemljište i da uradimo. Direktor Direkcije za izgradnju je spomenuo i izgradnju kanalizacione mreže na celoj teritoriji opštine. U toku su pregovori sa nekoliko firmi oko toga kakav bi model trebalo da napravimo oko finansiranja, oko rokova i oko načina na koji bi to trebalo da se gradi, da bude prihvatljiv kako za građane Stare Pazove, tako i za investitora. Tako da se nadam da ćemo do kraja ovog meseca imati neku konkretniju sliku o tome ko bi mogao da bude i ko bi potencijalni bio investitor, izvođač radova, a do kraja juna ili jula da bude raspisan i tender po principu javnog-privatnog partnerstva. Veliko zadovoljstvo meštana Vojke što je počela izgradnja vodovodne mreže preneo je predsjednik mesne zajednice Vojka Ljuban Skopljak. Mogu vam reći veliko nepoverenje. Ne mogu da veruju da je najzad došlo do toga. Oni su u presreću me i u prodavnicama pitaju predsjedniče šta je ono, jel stvarno nama vodovod dolazi? Rekao da, dolazi nam vodovod. Ja se ovom prilikom stvarno želim da zahvalim lokalnoj samoupravi, direkciji za izgradnju opštine Stara Pazova, gospodinu Nedeljku Kovačeviću, predsjedniku opštine Đorđu Radinoviću, što je najzad došlo do realizacije ovog programa. Završetkom ovih radova stvaraju se preduslovi za priključenje oko 1.500 korisnika i nekih javnih objekata na vodovodnu mrežu.